naziva glavne ulice kroz selo, koja je dobila ime ulica Sime Spremića, po čoveku koji je najzaslužniji za ovo mesto, jer je za vreme svog mandata predsjednika opštine uradio asfalt, prodavnicu i doprineo da u ovom selu ostane nas koliko je ostalo, dok su u drugim mestima ostali se raselili. Nešto o tome će malo više reći Milan Starčević, predsjednik PSE zajednice, koji ga je malo više poznavao. Poštovani gosti i sugrađani, današnjom svečanošću otvaramo put, ulicu koja će od ovog dana nositi ime jednog od najznačajnijih ljudi ovog kraja, Sime Spremića. Simo je rođen u Stupnici 1926. godine, samo stotinak metara od ovog mesta gde se sada nalazimo. Istim ovim, tada blatnjavim putem sa 14 godina odlazi na školovanje u Beograd. Posle okupacije tadašnje Jugoslavije 1941. godine vraća se u Šurice, da bi sa 18 godina istim ovim putem sa svoja dva starija brata otišao u Narodnu slobodačku borbu. Iz rata se vratio kao oficir JNA sa visokim ratnim odlikovanjima. Započinje rad kao upravnik vojnog preduzeća Drina, a kasnije radi na više odgovornih funkcija u lozničkoj privredi. Funkciju predsjednika opštine Loznica obavljao je od 1974. do 1982. godine. Zatim odlazi na rad u Skupštinu Srbije kao delegat u Veću opština. U isto vrijeme bavio se i sportom. Jedan je od osnivača odbojkaškog kluba Proleter u Loznici. U klubu je bio igrač, kapiten, a kasnije i uspješan kao trener. Posle toliko obaveza i napornog rada, Simo je uvek našao vremena da dođe u Šurice da bi pomogao svojim savjetima i ličnim učešćem u rešavanju komunalne infrastrukture sela. Davanjem njegovog imena ovom glavnom putu, ulici, jedini je način da mu se odužemo za sav njegov trud i rad i tako zauvek ostane u našim i njegovim Šuricama. Sada će njegov pravunuk Ognjen Vešović odrecitovati jednu pesmu, a kasnije i otvoriti zvanicu. Deda junak, moj je deda, junak pravi, ima ožiljak na glavi i na desnoj staroj ruci, napali ga strašni vuci, o tom bruji kuća sve.